Ministar financija Siniša Mali razgovarao je sa delegacijom MMF-a koju predvodi Jan Kees Maarten, koji je podvukao da Srbija bolje prevazilazi krizu od drugih država u Evropi, te da je na pravi način obimnim ekonomskim paketom mera odgovorila na krizu koja je izazvana koronavirusom. Maarten kaže da je paket mera bio ambiciozan i posebno pohvalio što se sektorskim merama pomaže gradskim hotelima koji su bili ugroženi za vreme pandemije. Mali je sa Maarteinom razgovarao na online sastanku o reformskim ciljevima u okviru aktuelnog aranžmana Instrument za upravljanje politikama, kao i o budžetu za 2021. godinu. Ministarstvu rada nisu se obratili ni sindikati ni poslodavci aerodroma Nikola Tesla, izjavio je ministar Zoran Đorđević. Kaže da je za problem otpuštanja radnika saznao iz medija. Sindikat Zajedno objavio je da je koncesionar Vansi najavio da neće produžiti ugovore za oko 300 radnika na aerodromu koji ističu u oktobru. Zoran Đorđević ističe da nema informacije o otpuštanju radnika aerodroma. Ambasador Turske u Sarajevu Haldun Koc izjavio je da je zvanična Ankara pridala veliki značaj regionalnim projektima, posebno izgradnji autoputa Sarajevo-Beograd. Čak i u ovo doba pandemije aktivnosti na izgradnji se nastavljaju, rekao je Koc. Primetio je da je zbog pandemije koronavirusa došlo do određenog zastoja na realizaciji projekta, ali će, kaže, u narednom periodu u saradnji sa Bosnom i Hercegovinom i njihovim vlastima prevazići taj zastoj, tako što će doneti odluku koje će ubrzati ovaj projekat. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosit će danas 117,57 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na juče, objavila je Narodna banka Srbije. Dinar će prema evru imati istu vrednost na mjesečnom i godišnjem nivou i u odnosu na početak godine. Američki trgovinski predstavnik Robert Lighthizer izjavio je da je trgovinski deficit Sjedinjenih Američkih Država u avgustu od 67,1 milijarde dolara najveći u posljednjih 14 godina, nastao zbog odluke predsjednika Trumpa da uveze zlato, ali da ekonomija i pored toga dobro funkcioniše. Lighthizer je izjavio da je veliki trgovinski deficit u avgustu nastao kao rezultat snažnijih performansi američke ekonomije u jeku epidemije koronavirusa u poređenju sa ekonomijama zemalja članica G7 grupe 7 najrazvijenijih zemalja sveta.